Želimo vam dobru večer. Pratite drugi dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona i izdvajamo najvažnije vijesti dana. Povezivanje Banovića i Vareša željeznicom jedan od važnijih zadataka vlasti u narednim godinama. Više od 10.000 migranata prošlo kroz Tuzlanski kanton tokom prošle godine. U termoelektrani Tuzla u pripremi projekat odsumporavanja. Zagađen zrak najteže podnose astmatičari i oboljeli od hroničnog bronhitisa. Završena sedmica borbe protiv raka grlića materice u Tuzlanskom kantonu. Sutra umjereno oblačno vrijeme. Dobra suradnja vlade Federacije Bosne i Hercegovine i Tuzlanskog kantona uskoro bi trebala rezultirati još jednim važnim infrastrukturnim projektom. U intervju za našu kuću više detalja doznali smo od premijera Tuzlanskog kantona Daniela Tulumovića. Pojašnjava kada bismo mogli imati prve konkretne rezultate ove suradnje. Još jednu dobru vijest sam dobio od federalnog ministra i još jedno obećanje do 2024. godine da će doći do elektrifikacije putne željezničke infrastrukture od luke Ploča do luke Brčko. Tu se mora izgraditi jedan tunel koji bi vjerovatno uz sufinansiranje američke vlade bio izgrađen, znači do 2024. godine, gdje bi se Banovići povezali s Varešom. To ovako nama u ovom trenutku djeluje kao nekakav vasionski brod, ali ja sam dobio uvjeravanja i već su nađena inicijalna sredstva za taj projekat. To bi ubrzalo i otvorilo promet željeznicom. Željeznica bi postala kurentna na ovom prostoru. Brojnim infrastrukturnim projektima lokalne vlasti u Živinicama žele stvoriti bolje uvjete za kvalitetniji život građana. Ovu godinu obilježit će provedba njih nekoliko. Tako bi trebali biti riješeni problemi koji se odnose na stvaranje bolje putne mreže, sanaciju mostova, ali i izgradnju deponije koja godinama predstavlja veliki problem u ovome gradu. Sudeći prema najavljenim infrastrukturnim projektima, Živinica će ove godine biti veliko gradilište. Uz podršku kantonalne vlade, izgradnja puteva će biti jedan od prioriteta kada je u pitanju najavljeni ubrzani razvoj ovoga grada, istakao je premijer Tuzlanskog kantona Daniel Tulumović. U ovome dijelu presudna je izgradnja magistralnog puta Šički Brod-Đurđevik. Radovi bi mogli početi tokom ljeta prema nekim procjenama, a riječ je o drugoj fazi projekta izgradnje zaobilaznice, odnosno dionice puta Šički Brod-Đurđevik. Na federalnom nivou dobili smo jednu potporu i obećanje federalnog premijera da čim krene ta dionica da će se izdvojiti dodatna sredstva sa federalnog nivoa. Osim izgradnje ove putne dionice, ove godine trebalo bi se raditi i na izgradnji puta koji bi osigurao bolju povezanost Živinica i Kalesije. Jedan od predviđenih projekata jeste i sanacija na rijeci u mjesnoj zajednici Suha prema Šerićima, najavio je gradonačelnik Živinica Samir Kamenjaković. Ministarstvo saobraćaja vlade Tuzlanskog kantona će preuzeti to na sebe i imat ćemo mogućnost da obezbijedimo prijelaz, dakle, da autobusi mogu konačno vratiti se tom putanjom koja je jako bitna za naš grad i za zapadni dio grada. Na taj način bi građani sa zapada grada Živinica imali otvorenu komunikaciju, naravno autobusnu komunikaciju sa gradom Tuzlom i gradom Živinicama, a u budućnosti postoji projekat koji je finansirao grad Živinice i sigurno će se ići u izgradnju novog mosta. U 2020. krenut će se i sa rješavanjem velikog komunalnog problema sa kojima su se građani Živinica godinama suočavali. Naime, u narednom periodu trebala bi početi i izgradnja deponije. Sredstva su već osigurana i to iz fondova razvojnih banaka. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je informaciju Ministarstva unutrašnjih poslova o aktualnoj situaciji u vezi sa migrantima na našem području u prošloj godini. Prema ovoj informaciji, sigurnosna situacija na našem kantonu je zadovoljavajuća. Ipak, vlada Tuzlanskog kantona inicirala je sastanak sa ministrom sigurnosti Bosne i Hercegovine, gdje bi se okupili i predstavnici kantonalne vlade i lokalnih zajednica.
Zbog loše zaštite državne granice prevashodno veliki broj migranata ilegalnim putem ušao je u Bosnu i Hercegovinu tokom prošle godine. Tuzla je za migrante predstavljala uglavnom tranzitnu zonu, kazao je ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Naglasio je i da je u odnosu na 2018. prošle godine povećan broj migranata, te da ih je registrovano 10.715. Kada je riječ o sigurnosnoj situaciji, ona je pod kontrolom, navodi ministar Brkić. Što se tiče sigurnosne situacije, obzirom na broj onih koji su prošli kroz Tuzlanski kanton, imali smo 23 krivična djela, što je procentualno jako malo, znači da se dobro nosimo sa po pitanju sigurnosti na nivou Tuzlanskog kantona vezano za ovo pitanje. Jedan od zaključaka vlade TK da se organizuje sastanak sa ministrom sigurnosti i njegovim timom, zajedno vlada TK, znači ministarstvo sigurnosti i predstavnici lokalne zajednice. Ministar Brkić navodi da će od ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine zatražiti dosljedno provođenje zakona kada je riječ o migrantima. Naglasio je da prema zakonu migranti u Tuzli mogu boraviti najduže 48 sati. Mi tad ne bismo imali ovaj problem autobuske stanice bilo čega drugog. Mi na Tuzlanskom kantonu nemamo migrantskog centra. Naša nesreća je što imamo terenski ured za registraciju stranaca. Znači, nemamo migrantskog centra. Migranti se mogu zadržavati 48 sati u skladu sa zakonom. Oni se zadržavaju, dio njih se zadržava i duže. Mi danas baratamo cifrom da na nivou kantona otprilike imamo zadržavanje negdje 100 do 150 ljudi. Kaže da migrante iz Tuzle treba smjestiti u postojeće migrantske centre ili da jedna od lokalnih zajednica negdje na području Tuzlanskog kantona formira migrantski centar, jer narednih mjeseci očekuju veći priliv migranata. Sudeći po onom kako, znači kako broj raste u odnosu na 2018. 2019. normalno je da očekujemo 2020. daleko više ljudi nego prethodnih godina. Ako bude rast bio ovakav, znači tad ćemo imati daleko veći problem nego što imamo danas. Najviše migranata dolazi iz Pakistana, rekao je ministar Brkić i dodao da je uglavnom riječ o ekonomskim migracijama. Zbog aerozagađenja termoelektrana Tuzla se često označava kao ključni zagađivač. Stoga su gradske vlasti Tuzle od vlade Federacije Bosne i Hercegovine i Elektroprivrede BiH zatražile provedbu projekta odsumporavanja. U termoelektrani Tuzla navode da bi se značajni projekti smanjenja posljedica aerozagađenja mogli provesti iz sredstava koje se uplate u Federalni fond za zaštitu okoliša, kao i u budžet grada Tuzle. Zima, kada se značajne količine uglja spale u ložištima, a u svrhu zagrijavanja, iz godine u godinu građane suoči sa visokim indeksima zagađenja zraka. S obzirom na to da ugalj sadrži sumpor koji se loženjem oslobađa, upravo su jedinjenja koja sadrže tu materiju među najizraženijim česticama koje nepovoljno utiču na zdravlje. Stoga su gradske vlasti Tuzle uputile određene zahtjeve koji se odnose na smanjenje štetnih emisija iz termoelektrane. Vlada Federacije kao osnivač i termoelektrana Elektroprivreda BiH pod hitno ugradi uređaje za odsumporavanje. Da bismo mi mogli zahtijevati određene mjere kantona i federacije, moramo kazati šta smo mi uradili. Ja želim da ponovim da je u Tuzli preko 55% domaćinstava, to je ubjedljivo, dakle najviše u Bosni i Hercegovini, na daljinskom grijanju. U termoelektrani Tuzla ističu da su provedeni projekti koji su u značajnoj mjeri smanjili štetne emisije određenih polutanata. Termoelektrana Tuzla je, otkad su doneseni zakoni, u Federalni fond za zaštitu okoliša i u budžet grada Tuzla uplatila preko 55 miliona konvertibilnih maraka. To je izuzetno značajan financijski potencijal koji bi mogao doprinijeti da se riješi pitanje u nadležnosti lokalne zajednice i eventualno kantona. Učešće svi oni koji participiraju u realizaciji dva ključna projekta, to je izgradnja zamjenskog bloka 7 u termoelektrani Tuzla i realizacija projekta osumporavanja su dva ključna projekta. Osim ložišta, kao ključnih, na pojavu aerozagađenja utiču i saobraćaj, te gradnja kojom se sprečava ili mijenja strujanje zraka. Federalni ministar raseljenih osoba i izbjeglica Edin Ramić potpisao je u Turskoj protokol o suradnji u oblasti održivog povratka u Bosni i Hercegovini u naredne 3 godine. Fokus je na razvoju infrastrukture u povratničkim sredinama, te stvaranje ambijenta za poslovanje i otvaranje novih radnih mjesta.
neki od projekata osnažit će poljoprivredu u BiH povratničkim zajednicama. U nastavku dnevnika, završena sedmica borbe protiv raka grlića materice u Tuzlanskom kantonu. Donacijama plastenika i motorne kosačice u Gračanici pokušavaju osnažiti mlade da zarade i ostanu u Bosni i Hercegovini. Sutra umjereno oblačno vrijeme. Početkom sezone gripe povećan je broj pacijenata u UKC-u, ali i Domu zdravlja Tuzla. Poduzete su mjere predostrožnosti, tako je UKC obustavio posjete bolesnicima. Osim sezone gripe, aerozagađenje negativno utječe na pacijente koji boluju od astme i hroničnog bronhitisa. Iz Doma zdravlja Tuzla ukazali su na preventivne mjere. Zagađeni zrak u Tuzlanskom kantonu, ali šire, negativno utječe na zdravlje građana. Velike poteškoće imaju osobe koje boluju od astme i hroničnog bronhitisa. Prisutnost negativnih štetnih čestica u zraku dodatno pogoršava njihovo zdravlje. Nekoliko je preporuka kako se zaštititi. Za njih se preporučuje da ne izlaze iz prostora u kome borave. Ako već treba da izađu, onda treba da odu negdje gdje je aerozagađenje manje, odnosno da se izvezu izvan grada. Ukoliko je to moguće, da borave na nekom čišćem zraku, na nekom proplanku, ako je moguće čak i na planini, naravno da se prije toga pripreme fizički, da se utople, da ponesu tople napitke, da ponesu svoje lijekove koje koriste, jer nikad se ne zna da li će im i taj oštri zrak možda prouzročiti pogoršanje trenutnog njihovog zdravlja. Vrlo je važno da sami pacijenti budu naučeni kako sami sebi da pomognu kad uđu u situaciju kad im je zdravlje ugroženo. To je da obavijeste službu hitne medicinske pomoći, znači da im je dostupan taj broj, telefon, da znaju koga mogu nazvati. Pored zagađenog zraka, građani bi se trebali zaštititi od sezonske gripe. Iz Doma zdravlja poručuju da je zabilježen povećan broj pacijenata sa respiratornim problemima i drugim oblicima virusa gripe. Pojačan je dolazak pacijenata u ovih zadnjih mjesec dana od kad je ovo aerozagađenje zaista ovako kako jeste i svakodnevno se ljudi javljaju zbog pogoršanja zdravstvenog stanja. Vrlo često nije čak virus ni prisutan, ali je otežano disanje, znači koji jeste njihov osnovni problem, razlog koji dovede pacijenta u takvo stanje. Tako da ne moramo čak uključiti ni antibiotsku terapiju, ali moramo pojačati dozu lijekova koja je njihova hronična terapija održavanja na neki nivo veći podignuti kako bi oni mogli funkcionirati. Zbog pojave sezonske gripe na Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla poduzete su određene mjere predostrožnosti. Zbog nepovoljne epidemiološke situacije u regiji i mogućnosti širenja virusa gripe, Univerzitetski klinički centar Tuzla do daljnjeg je obustavio posjete bolesnicima. Iz Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla pozivaju građane na razumijevanje, kao i da se pridržavaju mjera u cilju što manjeg broja oboljelih od gripe. Još jedna medicinska tema. U Tuzli je okončana sedmica prevencije karcinoma grlića materice. Nositelj aktivnosti bila je Klinika za ginekologiju i akušerstvo UKC-a Tuzla u suradnji sa partnerskim zdravstvenim institucijama. Sve je završeno sportskim aktivnostima i druženjem mladih. Sportske aktivnosti imaju važan utjecaj na pravilno psihičko i fizičko zdravlje mladih osoba. Ove, kao i prethodnih godina, ljekari, edukatori uz razgovor i sportsko druženje educiraju mlade ljude o problemima koje donosi rak grlića materice. Rezultat je ne samo ovako masovan odziv, već i ono što smo vidjeli u našem interaktivnom kontaktu sa mladima, uglavnom se radi o srednjoškolcima, odnosno o dobi od 15 do 18 godina. Prvi put uključujemo i oba spola, i muški i ženski spol, da znaju da u suštini zajedničkom borbom trebaju pomoći jedni drugima. Načelnica Klinike za ginekologiju i akušerstvo UKC-a Tuzla Dženita Ljuca naglašava da je rak grlića materice oboljenje koje se može spriječiti ako se otkrije na vrijeme redovnim pregledima. Ove godine Sob raku 2020. je posvećeno mladima i onima koji u suštini su budućnost naše zemlje. Na taj način Klinika za ginekologiju želi pomoći da mladi shvate da uvijek neko postoji, da ljudi brinu. U
učenici srednjih škola i studenti koji dolaze s područja Tuzlanskog kantona učestvovali su u humanitarnoj akciji sportom recine Rako Grlića Materice. Vrlo mi je drago da se priča o ovom jer je ovo jedan stvaran problem naše zajednice jer njime su pogođene naše sestre, naše majke, naše prijateljice i smatram da se ovome premalo govori i da bi trebalo malo osvijestiti građane kao i nas srednjoškolce, a i starije o ovome. Evropska sedmica sprječavanja raka grlića materice obilježava se svake godine krajem januara. U okviru projekta oporavka od poplava u Gračanici su nedavno potpisani ugovori o donaciji 2 plastenika i 1 motorne kosačice. Korisnici donacija su mladi koji će na ovaj način povećati svoje prihode te dobiti priliku da putem edukacije prošire proizvodnju i ostanu u Bosni i Hercegovini. Program za oporavak od poplava, stambeno zbrinjavanje, predstavlja nastavak napora Evropske unije da stambeno zbrine i ekonomski osnaži najugroženije porodice čiji su domovi oštećeni ili uništeni u poplavama i klizištima. Kroz program je u Gračanici izgrađeno 16 novih stambenih jedinica i urađeno 6 sanacija. Nedavno su kao nastavak projekta potpisani ugovori za ekonomsko osnaživanje 3 korisnika kojima su donirana 2 plastenika i motorna kosačica. Odabrane su porodice kojima je potrebna pomoć. Danas su potpisani ugovori za 2 plastenika i 1 mašinu za košenje. I mislim da će ovoj omladni prije svega doprinijeti da pojača svoje da tako prihode, da se educiraju kroz to i vjerujem proširi i dalje proizvodnju na taj način. Ostanu u ovoj državi jer imaju ovdje posla ako se dobro organizuje. Đogić Munevera iz Lukavice je jedna od korisnica koju je kroz ovaj projekat izgrađena nova kuća, dobila je plastenik. Ja se zahvalim UNDP-u, u organizaciji, znači gradonačelniku Nusretu Heliću, svima koji su nam pomogli u izgradnji, pa sad i u plasteniku, da krenemo i mi omladina i mladi, sa boljim uslovima za život. Mi ćemo se boriti, znači zasijaću, znači od povrća, to sve što ide u plastenik, trućemo se ja i moja porodica, moja djeca, da istrajemo. Uz donirane plastenike i kosačicu obezbijeđena je potrebna edukacija i stručni nadzor. Naravno da će nam pomoći dosta, mnogo. Mene je mati se tim bavila već duže vrijeme, i ona mi mora isto dosta toga pokazati, da naučimo nešto i naravno sebi doprinesemo i naravno svom uspjehu da ostanemo u ovoj državi. Do sada je kroz ovu vrstu pomoći Evropske unije na području grada Gračanica investirano oko 900.000 maraka. U Narodnom pozorištu u Tuzli u poslijepodnevnim satima održana je tradicionalna Svetosavska akademija. Pred mnogobrojnim gostima iz Tuzle i drugih gradova odato je poštovanje utemeljitelju pravoslavne vjere, Svetom Savi. Mnogobrojni poklonici iz Svetosavlja došli su da odaju poštovanje prema pravoslavnoj vjeri i njenom utemeljitelju, prvom patrijarhu, prosvjetitelju i državniku Svetom Savi. Narodi sami po sebi se nisu pretplatili na moralnost i na etičnost, nego je zapravo uvijek iz hrišćanske perspektive bio potreban neki svetitelj koji bi im rekao na koji način to što jeste hrišćanski način života treba da žive. I za srpski narod je zapravo Sveti Sava, prvi arhijepiskop srpskih zemalja i pomorskih, je bio zapravo taj čovjek koji je konkretizovao hrišćanstvo, koji je od evanđelja, koje je knjiga i riječ zapravo učinio i objasnio na koji način se ta knjiga i ta riječ konkretno živi. U ime episkopa Zvorničko-Tuzlanskog Fotija prisutnima se obratio Miloš Trišić, paroh Tuzlanski. Svaki pravoslavac koji živi na ovim prostorima treba da se ugleda na svetitelja Savu i da nosi ideju Svetog Savije. Iako nekad u životu skrenemo s tog puta, treba da se ugledamo našeg Svetog Savu, da širimo ljubav, mir,
razumijevanje među narodima. Svetosavsku akademiju organizovali su eparhija Zvorničko-Tuzlanska i Srpsko prosvjetno i kulturno društvo prosvjeta iz Tuzle. Podršku je dalo i Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona. Pokušavamo da se stavimo dakle u korist svim onim organizatorima koji organizivaju ovakve jedne manifestacije. Vrlo bitno je pokazati dakle toleranciju dakle svih naroda koji su na području Tuzlanskog kantona i ono što trebamo pokazati dakle da smo dobre komšije, da smo dobri prijatelji bez obzira na vjersku opredjeljenost, odnosno ono što trebamo znati je da moramo biti dobri ljudi, kvalitetni ljudi i da su sve naše komšije, naši prijatelji, naša braća. Posjetioci su na akademiji uživali u bogatom kulturno-umjetničkom programu dječjeg hora Zvončići iz Vrnika, Lege Artis iz Tuzle i kulturno-umjetničkog društva Bosna iz Tuzle. Svjetski je dan hidžaba ustanovljen u Njujorku. Cilj mu je potaknuti vjersku toleranciju i razumijevanje. Poziv je to svim ženama, bez obzira na vjeru, da samo jedan dan pokušaju osjetiti što znači nositi hidžab. Akcija obilježavanja dana hidžaba veoma brzo dobila je globalne razmjere, a već nekoliko godina obilježava se i u Bosni i Hercegovini. U večerašnjem dnevniku slijede još vijesti iz sporta. Srdačan pozdrav. Najbolji bosansko-hercegovački atletičar Omil Tuka prvu utrku u novoj sezoni imat će za 3 dana u njemačkom Düsseldorfu u okviru World Indoor Tura. U okviru tog takmičenja očekuje ga još 2 nastupa u ovom mjesecu, a sve u okviru priprema za olimpijske igre. Sada što mene očekuje jesu evo potvrđene sad za sad 3 trke u dvorani koje će odraditi ovako iz punih treninga iz, sa priprema. Naravno odmah se plan sami treninga promijenio ukazivanjem iz svjetskog prvenstva, tako da fokus uopšte neće biti na dvorani, već jednostavno trener, kako kaže, želi da se takmičim, da imam taj osjećaj trka, tako da moja prva trka će biti, ali što je karakteristično, odmah me gura u vatru, odmah u najjače trke, tako da 4. februara imam prvu trku u Düsseldorfu. To su trke World Indoor Tura, kako kažu, Dijamantska liga u zatvorenom, to su najjači mitinzi u dvorani. Znači 4. februar Düsseldorf, 8. februar Torun, Poljska. I ono što znam, 19. februara će biti isto tako u Francuskoj, u Lijevinu. Aktualni svjetski viceprvak na 800 metara u Južnoj Africi je uspješno završio jednomjesečne pripreme za predstojuću olimpijsku sezonu i one su po njegovim riječima prošle po planu. Najbolji bosansko-hercegovački sportista je rekao i da mu je žao što je otkazano svjetsko dvoransko prvenstvo u Kini zbog širenja koronavirusa, ali je naglasio da su ljudski životi najvažniji i ne smiju se dovoditi u pitanje. Futsal, reprezentacija Bosne i Hercegovine u ovim momentima u areni Husein Smajlović u Zenici protiv Švicarske igra utakmicu posljednjeg 3. kola kvalifikacionog turnira A grupe za evropsko prvenstvo. Naša selekcija je u ovaj susret ušla sa maksimalno 6 bodova poslije pobjeda nad Kiprom 8-4 i Gibraltarom 9-2. Izabranici selektora Ive Kreze žele da ovaj turnir okončaju sa maksimalnim učinkom i osvajanjem prvog mjesta koje vodi direktno u grupnu rundu kvalifikacija, dok će drugoplasirani i najbolji trećeplasirani sa 9 kvalifikacionih turnira morati igrati play-off za plasman u tu rundu. Prema svemu sudeći, bosansko-hercegovačka reprezentacija će u februaru, aprilu i septembru naredne godine igrati grupnu fazu kvalifikacija. Pobjednici 8 grupa, kao i 6 najboljih drugoplasirani, pridružit će se domaćinu prvenstva Europe i Holandiji, dok bi preostale 2 drugoplasirane reprezentacije iz grupa igrale međusobno play-off za popunu 16. preostalog mjesta na šampionatu Starog kontinenta. Evropsko prvenstvo u Holandiji igra se 2022. godine i po prvi put će nastupiti 16 reprezentacija.
U tehničkoj organizaciji Stonotenskog kluba Kreka ovog vikenda se u Tuzli održava ekipno prvenstvo Bosne i Hercegovine za najmlađe kadete, kadete i juniore. Danas je na programu bilo takmičenje u kategoriji najmlađih kadeta i juniora u obje konkurencije, muškoj i ženskoj. Za titulu državnog prvaka borilo se ukupno 10 ekipa kod najmlađih kadeta i najmlađih kadetkinja, te 15 kod juniora i juniorki. Danas se u toku za najmlađe kadete i kadetkinje, znači to je kategorija do 10 godina, gdje nastupamo sa dvije ekipe i u muškoj i ženskoj konkurenciji i očekujemo dvije medalje. Da li će to, mi se nadamo, u ženskoj konkurenciji smo favoriti, nadamo se tu zlatnoj medalji, a u muškoj konkurenciji smo u tom teniskih klubu Banja Luka također jedne od favorita, znači tu očekujemo dvije medalje. U konkurenciji danas se igraju juniori i juniorke, to je starija kategorija 17 godina, isto nastupamo sa dvije ekipe, znači jednom i drugom. Tu je situacija znatno teža za naš, ali mi se nadamo da ćemo i u toj konkurenciji osvojiti jednu od medalja. Sutra na programu državno ekipno prvenstvo u kadetskoj konkurenciji, gdje također u klubu domaćinu, Tuzlanskoj Kreki, imaju visoke ambicije. Amerikanka Sofia Kenin pobjedila je Španjolku Garbin Muguruza i osvojila Australian Open, što je njena prva pobjeda na Grand Slam turniru. 21-godišnja Kenin slavila je sa 2-1 u setovima 4-6, 6-2 i 6-2. Kenin je sada na 14. mjestu u poretku najboljih svjetskih teniserki, a u karijeri nikada do sada nije prošla četvrti krug na glavnim teniskim turnirima. Muguruza je nekadašnja prvorangirana igračica koja je osvojila Roland Garros 2016. i Wimbledon 2017. Bellamionix marketima potražite deterđent Duel 3 kg Selection Summer Limited Edition i deterđent Duel Selection 3 kg 5,45 konvertibilnih maraka. Krastavac Delikates 720 ml 2,70. Sir Livada Tilster Intercamp kilogram 9,95 konvertibilnih maraka. Bellamionix, mjesto gdje je kupac kralj. Javus Company u svom sastavu ima tri fabrike za proizvodnju, 16 poslovnih jedinica u Bosni i Hercegovini, poslovne jedinice u Srbiji i Njemačkoj. Prvi su i jedini proizvođač PVC profila za stolariju u Bosni i Hercegovini. Pored PVC profila proizvode i sobna vrata, PVC stolariju, izostakla i PVC panele. Javus, drugo ime za stolariju. Danas je u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne prevladavalo pretežno oblačno vrijeme. Sutra u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne pretežno oblačno vrijeme, u ostatku zemlje uglavnom sunčano uz umjerenu oblačnost, jutarnja temperatura od 3 do 9, na jugu i sjeveru zemlje od 7 do 11, a dnevna od 10 do 17 stepeni. Opšta slika će biti ljepša u centralnoj i sjeveroistočnoj Bosni uz duže sunčane intervale. U Hercegovini povećana na oblaka većim dijelom dana kod osjetljivih osoba može uzrokovati nešto izraženije tegobe poput glavobolje, promjene raspoloženja i dekoncentracije. Magla smanjuje vidljivost na dionicama, u kotlinama i uz riječne tokove, zbog čega iz Bihamka savjetuju oprezniju vožnju. Povećana je opasnost od odrona na dionicama koje vode kroz usjeke. Na graničnim prilazima nema dužih čekanja.